Lijep pozdrav svima i dobrodošli u pregled sedmice. Mohamed Bin Salman nudi 3,8 milijardi funti za kupovinu Manchester Uniteda. Ivan Rakitić počeo pregovore oko prelaska u Inter. Jan Oblak produžio ugovor sa Atletico Madridom. Bayern spreman oboriti vlastiti transfer rekord kupovinom Paula Dybale. Iza nas jedna jako uzbudiva fudbalska sedmica sa dosta zanimljivosti, a više o svemu tome u nastavku. Što se tiče Engleza, oni su ove sedmice mirovali pa tako nismo imali utakmice Engleske Premier lige, ali se u Francuskoj zato igrala dva kola. Paris je najprije sa 1-0 gostima savladao Saint-Étienne, da bi samo 3 dana kasnije na domaćem terenu savladali Montpellier rezultatom 5-1. U Italiji je šampion gotovo pa siguran, a to će ponovo biti Juventus. Oni su ove sedmice sa 3-0 savladali Frosinone, dok je Napoli odigrao 0-0 u derbiju protiv Torina. Prednost Borussia Dortmund u odnosu na Bayern se gotovo pa istopila. Naime, Borussia ove sedmice kiksala protiv zadnjeg Nimberga, dok je Bayern upisao pobjedu od 3-2 protiv Augsburga, te je tako došao na samo 3 boda za ostatka. Sa druge strane, u La Ligi prednost je povećala Barcelona, oni su ove sedmice minimalnim rezultatom savladali Valladolid. Pa tako prednost Katalonaca u odnosu na drugoplasirani Atletico iznosi 7 bodova. Što se tiče rezultata Lige prvaka, njih sam predstavio u jučerašnjem videu, tačnije mogli ste vidjeti golove i sažetke sa utakmica. Što se tiče Lige Europe, Dinamo je obezbijedio prolazak u daljnji krug pobjedivši Viktoriju Plzen. A idemo sada na ostale vijesti iz svijeta fudbala. Ove sedmice sahranjen je i Emiliano Sala, a priča oko njegovog transfera se još uvijek ne stišava, pa će tako Nanti Cardiff završiti na sudu. Naime, Cardiff odbija isplatiti 17 milijuna eura Nantu, pa će se tako ova dva kluba oko navedene situacije u narednim mjesecima suočiti na sudu. Iako Ole Gunnar Solskjaer bilježi sasvim solidne rezultate sa Manchester Unitedom, United je navodno u potrazi za novim trenerom koji bi klub trebao voditi od naredne sezone. A njihova prva želja jeste trener Tottenhama Mauricio Pochettino. Oni su za njegove usluge spremni platiti Tottenhamu čak 34 milijuna funti. A za Manchester United zainteresovan je i Mohamed Bin Salman, tačnije saudijski princ. Naime, on je spreman kupiti Manchester United, te je tako porodici Glacer, u čijem je vlasništvu pomenuti klub, spreman ponuditi 3,8 milijardi funti. Glacerovi su navodno spremni prodati Manchester, pa bi tako oni od ljeta mogli imati novog vlasnika. Pozicija Mauricija Sarija u Chelsea je sve više nesigurna, pa je tako Chelsea u potrazi za njegovim nasljednikom, a Englezi ove sedmice pišu kako bi to mogao biti bivši trener Liverpoola i Swansea Brendan Rodgers. Radi se o treneru koji ima iskustvo u engleskoj premier ligi, a on je trenutno trener Celtica. Bayern je poznat kao klub koji ne pravi neke velike transfere. Međutim, ovog ljeta su navodno oni spremni srušiti svoj transfer rekord dovođenjem Paula Dybale iz Juventusa. Ponuda Bavaraca za Dybalu bi navodno trebala iznositi 75 milijuna eura. Međutim, jasno je da Juventus za Dybalu traži bar 100 milijuna eura, pa će biti jako zanimljivo vidjeti kako će se odviti ova situacija na ljeto. Uprkos brojnim navodima njegovog menadžera, Ivan Rakitić je navodno počeo pregovore sa Interom, te bi on na ljeto mogao pojačati taj talijanski klub. Spominje se cifra od oko 40 milijuna eura, te je sve izvjesnije kako će popularni raketa napustiti Barcelonu ovog ljeta. A Francuski fudbalski savez ove sedmice je kaznio Nant zbog postupka njihovih navijača. Naime, Nant je kažnjen jer su njihovi navijači odali počast Emilianu Sali paljenem baklji. Neki su ovo karakterisali kao sramotan potez saveza i saveza poručuju kako je sve po zakonu. Iako se špekulisala kako bi Jan Oblak mogao napustiti redove Atletico Madrida, on će uskoro sa tim klubom produžiti ugovor do 2022. godine. Njegova plata u Atletiku će iznositi 10 milijuna eura, a otkupna klauzula će biti postavljena na 200 milijuna eura. To bi bilo to što se tiče pregleda sedmice, ajdemo sada vidjeti tko je to igrač sedmice. Igrač prethodne sedmice jeste igrač Rome Zaniolo, koji je postigao 2 pogotka u pobjedu Rome nad Portom. Za novog igrača sedmice možete već sada glasati u komentarima, te lajkujte komentare ostalih osoba. Idemo sada na centralno pitanje. Koji klub treba odabrati Luka Jović? Ove sedmice u glasanju učestvovalo 2257 glasača, 65% glasača smatra kako Jović treba odabrati Barcelonu, dok 35% glasača smatra kako Jović treba odabrati Real Madrid. A centralno pitanje za narodnu sedmicu glasi: da li je kazna za Nant sramotan potez Francuskog saveza? Link za glasanje imate u deskripciji, glasati možete kao i do narednog petka kada se naredni put gledamo, a do tada veliki pozdrav!